Izbor rukovodstva predstavničkog vijeća na konstitutivnoj sjednici daje nadu da će se ubrzo formirati Vijeće naroda, parlamentarne skupštine i savjet ministara BiH i da će se otvoriti mogućnosti da se politički odnosi u BiH pokušaju graditi na drugim osnovama, izjavio je novoizabrani član kolegija predstavničkog vijeća Mladen Bosić. On smatra da je vrijeme da se počne razgovarati o zajedničkim interesima, a to su bolji život građana, pokretanje privrede, borba protiv nezaposlenosti. Nadam se da je prošlo vrijeme konflikta koji su vještački i politički izazivani da bi se dobili glasovi i da je došlo vrijeme odgovornosti za ono što se radi. Ovdje treba otvoriti konflikt sa naraslom korupcijom, konflikt sa sve većim siromaštvom i konflikt sa beznađem u koji je na neki način u prethodnom periodu ušla Bosna i Hercegovina. Konstruktivan rad i rezultate tog rada obećavaju i druga dva člana kolegija predstavničkog vijeća parlamentarne skupštine BiH. Želim da kao rezultat između ostalog i tog konstruktivnog rada Bosna i Hercegovina konačno deblokira svoje integracijske procese. Želim da se u Bosni i Hercegovini konačno da zamah ekonomskom razvoju, zapošljavanju i svim onim pitanjima koja se nalaze u nadležnosti institucija Bosne i Hercegovine. HDZ Bosne i Hercegovine, stranke okupljene oko Hrvatskog narodnog sabora, nikad nisu bili problem, oni su bili uvijek dio rješenja, to ćemo učiniti sada, kad je u pitanju i formiranje vlasti, a i svi budući procesi koji se tiču Bosne i Hercegovine. Od danas opozicioni SNSD očekivano nije podržao izbor novog rukovodstva predstavničkog vijeća parlamentarne skupštine BiH, ali je šef njihovog poslaničkog kluba Nikola Špirić izjavio da su sretne zemlje koje vlast mijenjaju na demokratski način. U SNSD-u i dalje tvrde da su odlučili da budu opozicija, te da nisu htjeli da formiraju sebi blisku većinu kako bi olakšali proces formiranja vlasti na nivou BiH. Ipak i danas su pokazali da su istinski zaštitnici vitalnog nacionalnog interesa Hrvata u BiH, insistirajući da njihov član kolegija Borjana Krišto bude predsjedavajući vijeća u prvih 8 mjeseci novog saziva, pravdajući to činjenicom da je Srbin predsjedavajući predsjedništva, a Bošnjak će biti predsjedavajući novog saziva Savjeta ministara BiH. Po meni je to logično, ali ako je to dogovor postignute većine, nemam ja potrebe da insistiram na to, ali mislim da nije dobro da se na startu krši poslovnik. Špirić je samo zaboravio jednu činjenicu, da je poslovnik na koji se on poziva donesen u Dejtonu i da su se u to vrijeme predstavnici tri naroda rotirali i na mjestu predsjedavajućeg savjeta ministara. U svakom slučaju, neuobičajeno skladna atmosfera u predstavničkom vijeću daje nadu da bi ubrzo moglo doći i do dogovora oko savjeta ministara, odnosno imenovanja mandatara kojeg formalno predlaže predsjedništvo BiH. Uvjereni smo da bi to moglo biti do kraja ovog mjeseca, a da bi cijeli proces konstituisanja savjeta ministara mogao biti završen do kraja januara, odnosno u prvi desetak dana februara. Brzo formiranje vlasti na svim nivoima u BiH bila bi dobra poruka i za građane ove zemlje, ali i za predstavnike Europske unije koji su odlučili da BiH pruže novu šansu u evropskim integracijama.